Najrizičnija grupa pacijenata tokom leta zbog visokih spoljašnjih temperatura jesu hronični i srčani bolesnici, ali i zdrave osobe poput dece, tinejdžera i ljudi koje svoje poslove obavljaju napolju i direktno su izloženi suncu. Pojedine populacije su posebno ugrožene, to su stari ljudi preko 65 godina, deca, trudnice, pacijenti sa već poznatim kardiovaskularnim bolestima i zbog toga te populacije ljudi, zaboravio sam da kažem još i radnici na otvorenom koji su direktno izloženi suncu, moraju da povedu računa. Znači moramo se zaštititi od sunca, izbjegavati period od nekih 10-11 sati ujutru pa sve negde 6-7 uveče kada je temperatura maksimalna, kada je taj indeks zračenja veoma visok, koristiti svaku priliku da se rashladimo, da li je to strujenje vazduha ili klima, i na taj način obezbedimo organizmu da u pri tako visokim temperaturama možemo svoju toplotu odati u spoljašnju sredinu, u suprotnom doći će do pregrejavanja i svih ostalih simptoma, kao što sam rekao. Dosadašnja praksa je pokazala da se u zdravstvenim centrima tokom letnjeg perioda najčešće javljaju osobe starosti od 65 godina sa srčanim problemima. Ako govorimo sada o ovom vremenu, ekstremnim uslovima i visokoj temperaturi, to je najčešće slabost, malaksalost, nedostatak vazduha, otežano disanje, često pacijenti imaju bolove u grudima, uzlupanje srca i ponekad se javlja i vrtoglavica, nesvestica, nestabilnost. To su najčešći simptomi zbog kojih na prethodnih mjesec dana pacijenti najčešće dolaze. Profesor dr. Zoran Jović je naglasio da se tokom jula broj pacijenata u bolnicama povećao za 20%, ali da lekari uspešno brinu o svojim pacijentima.